Na 24. mitingu olimpijskih nada u Njitri 14-godišnja staropazovčanka Aleksandra Havran osvojila je prvo mesto u konkurenciji juniora i kadeta, a također je dobitnica i specijalne nagrade za najboljeg strelca finala Memorial Jozefa Kovača. Pucanjem na 10 metara iz standardne vazdušne puške u finale je ušla sa 624,4, a finale završila sa 250,2 ubijena kruga, što ju je dovelo do zlatne medalje. Iskreno nisam očekivala pobedu, svi su se iznenadili, znači mi naravno puno zato što sam ja tamo najmlađa. Nikola Adamović, također član streljačke družine Jedinstvo, zabeležio je uspehe pre svega na ličnom planu. On je sa ubijena 612,3 kruga drugog dana takmičenja oborio svoj lični rekord i pozicionirao se na 10. mesto na pomenutom takmičenju. Kakve utiske nosiš sa ovog takmičenja? Prelepe. Zato što sam pucao pod jako velikom tenzijom i tremom i ponosan sam na sebe zato što sam uspeo da oborim i da uđem u tih top 10. Strelci Jedinstva već godinama unazad beleže visoke rezultate na svim takmičenjima, a družina iznedrila mnoge reprezentativce, te se i od Aleksandre Havran očekuje da stupi u reprezentaciju Srbije za 2 godine. Bukvalno se očekuje svake godine da izbacimo nekoga novog, tako naravno sam ponosan, veliki uspeh, nismo očekivali baš zlatnu medalju, Aleksandra postiže od sredine ove godine visoke rezultate, ali očekivati zlato u toj konkurenciji baš nije realno, ali evo desilo se. Mladi srpski strelci bili su veoma uspešni na takmičenju u Njitri u Slovačkoj. U konkurenciji juniora i kadete iz 9 zemalja srpska ekipa je osvojila 12 odličja. Pored naše reprezentacije na ovom prestižnom turniru su učestvovale i selekcija Češke, Ukrajine, Švedske, Crne Gore, Mađarske, Rumunije i Bugarske.